Libanska militantna grupa Hezbollah mogla bi da se uključi u sukob Izraela i Palestinaca, ali će u tom slučaju odgovor biti oštar, izjavio je izraelski ambasador u Moskvi Aleksandar Benzvi. Postoji takav rizik. Nadam se da su Hezbollah i vlada Libana svjesni da će odgovor na takve poteze biti oštar i da će uticati i na militantnu grupu i na libansku infrastrukturu, čime bi se poremetio život cijelog libanskog stanovništva. Nadam se da će svi shvatiti da je to prijetnja za obje strane, rekao Koje ben Zvi. Tenzije na Bliskom istoku pojačane su nakon što su militanti palestinskog Hamasa ispalili rakete ka Izrelu u subotu 7. oktobra, na šta je Tel Aviv odgovorio vazdušnim napadima i najavio potpunu blokadu pojasa gaze. Hamas tvrdi da je napad odgovor na postupke izraelskih vlasti usmjerene protiv džamije Al-Aqsa u starom gradu u Jerusalimu, podsjeća tas U sukobima je do sada poginulo gotovo 1200 palestinaca i oko 1500 izraelaca.